A mi ćemo u nastavku o gamingu u Crnoj Gori, o tome kakva je bila prošla godina za gejmere, najavi Crnogorske lige koja je počela, o planovima za neki naredni period. Moj gost je Filip Šoć, predsjednik Saveza elektronskih sportova. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Dakle, liga je počela, je li tako? Liga Šta je sad? Šta je zvanično sad trenutno aktuelno? počela ovoga vikenda. Imali smo tri turnira. Jedan je bio u Pljevljima, to su bili Tekken i e-futbal. Drugi turnir je bio u Baru, to je bio Counter-Strike. I treći turnir je bio u Podgorici. Sad naredni, to je cijeli februar. Svake nedelje će se mijenjaju gradovi i onda će po četiri najbolje ekipe sa svakog kvalifikacionog turnira u martu igrati završni turnir i pobjednik završnog turnira predstavljaće Crnu Goru u kvalifikacijama za evropsko i svjetsko prvenstvo. Da, kad je to? Jaši 24. avgust, 4. septembar, Jaši Rumunije ove godine, nagradni fond 500.000, blizu 500 hiljada. 500.000, blizu 1.000 takmičaru iz preko 150 zemalja svijeta, tako će sigurno biti jedan fenomenalan događaj. Oni su... Koliko će tu biti nagrađenih? Na koliko dijelova će se dijeliti tih 500.000? Pa otprilike igrači najbolje, futbal gdje jedan igrač, nagradni fond će biti 50.000, za Counter Strike nekih 150.000, tako će igrači dobiti po 30.000 eura. Lijepo, Boga mi. Kakva je situacija kod nas kad je riječ o gamingu? A Trenutno. realnu situaciju odlično. Gaming iz dana u dana raste. Raste, jel da? Realno raste dosta dobro. Imamo veliki broj turnira. Sad mimo ligi imamo i trenutno aktivnu ligu Assetto Corsa, Sim Racing, brdskim trkama. Uskoro kreću i kružne trke. Onda imamo veliki broj takmičenja od Red Bullovih Campus Klečeva, Flika 1 na 1. Onda imamo Intelov CE turnir. Onda imamo studentske Faceitove turnire. Sigurno godišnje imamo blizu, pa 50, a možda prošle godine bili 70 različitih turnira. Evo sad ima u najavi UEFA da će ove godine da organizuje neki evropski kup za najbolje reprezentacije, tako da imamo baš veliki broj turnira u najavi. Sigurno gamerima neće biti dosadno u 2023. godine. Crna Gora kao gaming destinacija, kako tu stojimo i koliko smo interesantni za gejmere, da mi nešto organizujemo, da se, jeli, da kod nas dolaze, samim tim i promovišu našu zemlju. Kako tu stoje stvari? Pa realno mi smo mnogo interesantna zemlja, prije svega zato što smo dobro povezani, što imamo lijepu prirodu, da rečem, eto more i planina su na nekih 100 km i stvarno imamo fenomenalne uslove da možemo razvijamo gaming turizam. Mi ove godine imamo u planu da organizujemo par gaming konferencije, što Adria, što evropski, što svjetski konferencije. Opet će ove godine biti EFS, možda budu i neki mini festivali. Evo sad trenutno pregovaramo i dalje da li možda makar jedan naslov sa evropskog prvenstva da uzmemo ove godine u Crnoj Gori, ali tu je najveći problem što moraju zakoni da se regulišu. A mi nemamo to, jel? Pa nemamo riješen taj zakon. Ja sam upravo jučer razgovarao s roditeljima našeg najboljeg gamera. Imamo situaciju da on prima platu od strane firme u Crnoj Gori i sve ide uopšte zakonski. To nije riješeno i on plaća porez 15% porez na dobit na svoju platu plaća, jer to nije riješeno. To je trebalo se riješiti, da rečemo, jer je to vezano mimo za gamere i za IT industriju. Taj zakon o digitalnim nomadima koji postoji trebao bi da se sredi i napravi, da jednostavno možemo u budućnosti razmišljamo o tome, jer smo mi već imali situaciju gdje su određeni gameri, pogotovo Rusija, Bjelorusija, Ukrajina, htjeli da dođu u Crnoj Gori, njihove organizacije, njihove firme da presele predstavništvo ovdje, ali mi nismo imali sređene zakone da sve to možemo prihvatiti i nadam se će se to riješiti u nekom narednom periodu, jer stvarno to je jedno od Imate najbitnijih. li neku povratnu informaciju da bi to moglo u skorije vrijeme da se riješi? A Boga mi Nema. iskreno nema. Kažu uvijek da imaju nekih prečih poslova i mnogo većih Da ne problema od pričaju. toga, i onda kad dođe vrijeme za to, ja sve to razumijem. Jel vas ne uzimaju za ozbiljno? Šta je A nije, problem? uzimaju. Sad je već to situacija kad oni nas uzimaju za ozbiljno, ali evo i kakva je situacija i sve, oni čekaju prvo Jer da se... nekome kad kažete šta, gamer, svi misle da vi tako sjedite, igrate igrice, Pa dobro, kad kažete gamer jeste, ali kad uzmete onda tu industriju, pa Pa imate kažem, igranje da. igrica, pravljenje igrica, streamovanje, To je već neka dizajnove. druga priča. To je industrija koja je sad u ovom trenutku trenutno s jedne strane jednaka cijeloj sportskoj industriji s druge strane. Tako da mislim da polako i zahvaljujući medijima u Crnoj Gori i svemu postaju ljudi svjesni koliko ona ima značaje i koliko će imati utjecaj u budućnosti. Ja mislim IT industrije, sport industrije, da će bukvalno cijeli svijet u narednih 3 do 5 godina da se oslanja na njih. Dakle, da bismo bili gaming destinacija, ono što je potrebno je da što prije riješimo te zakone kako bi, jeli,
bile pojednostavljene neke stvari. Vi ćete istrajati u tome ako se dobro kopirala. Da. Ako se vratimo sad na prošlu godinu, kakva je ona bila za vas? Pa ja sam mislio da neće moći da bude nijedna bolja od prethodne godine, ali evo 2023. već je krenula. Krenula, ono, da. Jer je prošle godine svjetsko prvenstvo bilo u decembru, onda su pripreme krenule u maj-juna. Mi sad imamo svjetsko prvenstvo u avgustu i pripreme su krenule, znači bukvalno u decembru prošle godine. Ja smo se vratili sa svjetskog prvenstva, odmah su krenule pripreme za novo. Onda vam tu tokom godine iskrsne veliki broj nekih drugih raznih turnira, događaja, manifestacija, sve treba ispratiti. Mi tokom godine imamo veliki broj konferencija međunarodnih na kojima putujemo, gdje prezentujemo Crnu Goru i sve, tako da, da ova godina će sigurno biti još uspješnija. Ako se vratite malo više unazad, kad je sve to krenulo, počelo, šta je vama predstavljalo problem? Ne mislim sad na ove zakone i na to. Kako su ljudi generalno reagovali? Pa, šta vam je smetalo? Kad smo počeli u sve ovo, prvo ja igram igrice sigurno 30 godina, od svoje treće godine. Do 2010. to je bio hobi, mi smo igrali igrice iz hobije. 2013. je krenula prva ta Crnogorska liga i nas trojica smo to osnovali, ono, ajde da probamo. Gaming je, vidimo da to raste, u tom trenutku se desio najveći turnir u istoriji gaminga, $1 milion nagradni fond Dota 2 International, danas imamo nagradne fondove i 50 plus miliona. Ajde da probaj, mi smo krenuli, toliki je to odaziv bio da smo mi imali u jednom trenutku 32 ekipe samo za Dota 2 igrice, onda je to iz godinu u godinu. Counter, LOL, community je rastao i mi smo vidjeli da smo se priključili nekoj industriji. Mi smo vjerovali da će to doći, ali tom brzinom nismo iskreno vjerovali. Onda smo imali ekspanziju od 16. do 19. godine kad je gaming počeo da uzima veliki primat u svijetu. Sa nekih par miliona igrač, oni su došli na 300-400 miliona. Onda se desila korona i sve što se desilo, vama je korona donila, uticala je pozitivno, realno, na gaming industriju. Mi danas imamo blizu 3 milijarde ljudi koji svakodnevno igraju igrice na mobilnim telefonima, računarima, konzolama, simulatori, VR-u. Tako da industrija stvarno koja iz dana u dana raste i sigurno ona ne može da ide dolje, ona može da ide, što ja kažem, jedino ako struje internet ne stanu, onda se može desiti da ta industrija popadne. Dakle, nadate se da ćemo kao zemlja biti prepoznati i kao gaming destinacija? Pa nadam se doćemo, jedino je to, bitno je da institucije razumiju sve to realno, imamo mi podršku određenih ministarstava i sve to. Jel vas razumiju kad im pričate vi o tome sad? Pa neko razumije, neko ne razumije. Imamo situaciju, ministarstvo sporta razumije, Crnogorski olimpijski komitet razumije, zato što vi imate na svjetski olimpijski komitet i u sklopu olimpijskih igara. Sve to novo, ja zato kažem, tu je i ja generacijski i sve, i nekako sad kad nekome ko nije iz te priče krenete da objašnjavate, onda to ali nije. Ja sam primijetio sad u ministarstvu ima starih ljudi, ali ima i dosta mladih ljudi, ono, budu oni tu. Razumiju, i onda oni razumiju, pa im onda oni to kasnije obrazlože. Mnogo stariji, evo i ne znam, pa moja dosta generacija. Moji roditelji imaju 50 godina, pa ne razumiju. Tako da ono. Pa ja ne razumijem baš najbolje, pravo da ti kažem. Šalim se, podržavam, ali kad mi nešto dok ne vidim, dok sve malo ne iščitam, onda ne bude. Dobro, to je jednostavno ja, realno i nešto novo. Vi nemate ni škole, ni fakultete za to. To će tek da nastane za nekih 3 do 5 godina. Tako i da sve ovo što mi prenosimo, to je neko znanje koje smo mi sticali iskustvo godinama. Bitno je da vi dobijete podršku i naravno ako se nešto radi na pravi način, može dobro da rezultate, pa i da budemo prepoznati kao gaming destinacija. Slažem se. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Hvala vam na pozivu.